Jedne noći videh niz puteljak bliski čoveka pod plaštom, kao konzul rimski, kao crn pod sjajem što s nebesa toči. Taj prolaznik zasta, upre ume oči, sjajne i duboke s nekim divljim žarom i reče mi: prvo, u vremenu starom, ispunivši vidik, beh visoka gora. Zatim, još slep duhom, bežeć iz zatvora, uz lestvice bića penjah se pun mara. Bejah hrast, sa mnoštvom žreca i oltara i kricima čudnim punih vazduh sinji. Zatim lav sam bio, sanjar u pustinji, čiju moćnu riku mračne noći pamte. Sada ja sam čovek i zovem se Dante.